Poštovani gledalci, gledate Župsku hroniku. Aleksandrovačka opština je ove godine bila u znaku značajnih i velikih građevinskih radova i tom prilikom su uspešno realizovani brojni projekti. Veliki deo poslova bio usmeren na uređivanje lokalne putne infrastrukture u selima, gradu i prigradskim naseljima u okviru redovnih aktivnosti planiranih za ovu sezonu, asfaltirana je deonica u Donjim Vratarima, zaselak Zajići, a radove izvelo Aleksandrovačko preduzeće Miraz B. Novčana sredstva opredeljena su iz budžeta opštine Aleksandrovac. Završetak radova obišao je predsjednik opštine Aleksandrovac dr. Mirko Mihajlović i predsjednik Skupštine opštine Aleksandrovac magistar Toma Savković. Građevinska sezona praktično trebala da bude završena, međutim vremenski uslovi su nam dozvolili da nastavimo i dalje, tako da se sada iz Vratara selimo u gornji deo župe kako bismo prevenirali znači vremenske prilike koje se očekuju da u gornjoj župi budu pre nastupaju padovine i sneg. I sad se trenutno radi priprema za asfaltiranje znači u Grčaku, posle toga u Jablanici, u Strmenici, Bzenici i Pakleniku. To su neke nove deonice iz nove grupe putova, znači to je ono što je raspisano pre dva meseca, tako da se to kreće, posle toga se selimo u Donju župu i idemo dalje. Sve dok budemo mogli, radit ćemo znači punim intenzitetom, novac je obezbeđen, samo nam treba znači da izvođači radova prionu na posao, vidjet ćemo koliko su oni spremni da se uhvatu koštac sa svim onim što su ugovorili u ovom delu, u ovom periodu. Vidjet ćemo znači koliko se da uspe, ali uspeće, uglavnom da urade sve ono koliko vreme bude dozvolilo. Predsjednik Mihajlović je govorio i o predstojećem 8. Međunarodnom sajmu vina Župa 2019, koji će se održati 23. novembra u Aleksandrovačkom hotelu Grozd. 8. Međunarodni sajam vina u subotu je u Aleksandrovcu, to je 23. Ili tako, novembar. Biće dosta izlagača iz zemlje i inostranstva. Nadam se da Župa stvarno, ako neko zaslužuje, da ima takvu jednu kulturnu manifestaciju, odnosno izložbu i takmičarskog karaktera vina, to je Župa koja na ovom području se vinova loza gaji preko 1000 godina pisanih tragova, a sigurno da je i pre toga znači vinova loza uspevala u našem kraju, iako je neko područje u Srbiji reprezentativno za uzgoj vinove loze i za proizvodnju vina, to je svakako Župa i svakako da takav jedna takva manifestacija treba da se odigrava u našem mestu i nadam se da će svake godine poprimati sve veći i veći značaj i da ćemo postati centar vinarstva i vinogradarstva kao što smo uvijek bili ranije godina, a nadam se da ćemo u budući znači još više doći do izražaja. Intenzivni radovi odvijaju se na pripremi za asfaltiranje deonice lokalnog putnog pravca u Grčaku, zaselak Veličkovići, kao i u selima Lesenovci, Plešu, zaselak Rajčići, Strmenici i Bzenici. Odeljenje za financije i lokalni ekonomski razvoj opštinske uprave opštine Aleksandrovac sačinilo je nacrt odluke o budžetu opštine Aleksandrovac za 2020. godinu, te u vezi s tim obaveštavamo građanke i građane da će javna rasprava o nacrtu odluke o budžetu opštine Aleksandrovac za 2020. godinu, koji će biti objavljen na sajtu opštine Aleksandrovac 25.11.2019. godine, biti otvorena 15 dana od dana objavljivanja. U toku trajanja javne rasprave zainteresovana lica mogu dostavljati predloge, primedbe i predstavke na nacrt odluke o budžetu opštine Aleksandrovac za 2020. godinu i to predajom na pisarnici opštinske uprave opštine Aleksandrovac, poštom na adresu opštinska uprava opštine Aleksandrovac, ulica Jaše Petrovića, broj 26, 37230 Aleksandrovac ili putem maila na adresu soalex@ptt.rs. Usmena rasprava o nacrtu odluke o budžetu opštine Aleksandrovac za 2020. godinu, u kojoj će moći da učestvuju svi zainteresovani građani i građanke, biće održana 10. decembra 2019. godine u sali opštine Aleksandrovac sa početkom u 10 časova. Održana druga sednica Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Aleksandrovac, kojim je predsedavao predsjednik Saveta i opštine Aleksandrovac dr. Mirko Mihajlović. Tom prilikom su prisutni upoznati sa stanjem u bezbednosti saobraćaja u periodu od 2014. do 2018. godine za opštinu Aleksandrovac.
Savet je usvojio i program rada za 2020. godinu. Planom je predviđeno unapređenje saobraćajnog vaspitanja i obrazovanja, preventivno-promotivne aktivnosti iz oblasti bezbednosti saobraćaja, kao i unapređenje saobraćajne infrastrukture na teritoriji Aleksandrovačke opštine. Sledeće godine trebalo bi da budu postavljene kamere koje će 24 sata snimati dešavanja na najprometnijim lokacijama i najfrekventnijim saobraćajnicama u gradu i u selu Vitkovo. To je dobar projekat u svakom smislu, jer će ovaj sistem za videonadzor saobraćajnica omogućiti efikasniju kontrolu poštovanja saobraćajnih propisa i efikasnije sankcionisanje napravljenih prekršaja, sve u cilju povećanja bezbednosti u saobraćaju kao i bezbednosti građana. Posle višegodišnjeg najavljivanja u idućoj godini je predviđeno da se stave zaštitne metalne ograde od ulice 29. novembra prema vrtiću i domu zdravlja dr. Dobrivoje Ger Popović. To je jedino rešenje da se trotoari oslobode od nepropisno parkiranih automobila kako bi se povećala bezbednost u saobraćaju kako vozača, tako i pešaka. Razmatrana su i druga pitanja iz nadležnosti Saveta. U osnovnoj školi AC Aleksić mnogo se radi na modernizaciji i osavremenjavanju nastave. Urađena je kompletna digitalizacija, uvedena AMRES mreža, tako da se od 25. novembra prelazi na vođenje elektronskog dnevnika u matičnoj školi i izdvojenim odeljenjima na terenu. U proteklim mesecima urađena je još jedna važna investicija u matičnoj školi, a to je gasifikacija. Osim toga, u toku je realizacija jedne od najkapitalnijih investicija, a to je rekonstrukcija osmorazredne škole u Ploči izdvojenog odeljenja osnovne škole AC Aleksić. O svemu tome razgovarali smo sa Mihajlom Milinčićem, direktorom škole. U prethodnih par meseci u našoj školi je urađeno dosta toga na modernizaciji i osavremenjavanju nastave. Urađena je kompletna digitalizacija u našoj školi, uvedena je AMRES mreža, tako da praktično svaki kabinet ima utičnicu za internet i od 25. novembra prelazimo na savođenjem elektronskih dnevnika u kompletnoj našoj školi, u matičnoj školi i u zdvojenim odljenjima. Donacijom Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja dobili smo 32 laptopa i 10 projektora, tako da smo sve te investicije ravnomerno rasporedili i u svim našim izdvojenim odljenjima stiču se uslovi za digitalizaciju i za vođenje elektronskog dnevnika. Do kraja školske godine i u narednim godinama radit ćemo na tome u sadejstvu sa resornim ministarstvom da se u svakom kabinetu dobije računar ili laptop kako bi nastavnici nesmetano mogli da vode elektronske dnevnike i da koriste elektronske udžbenike. Pored te jako bitne investicije urađena je gasifikacija u matičnoj školi, nešto što je bio gorući problem u osnovnoj školi AC Aleksić da se reši pitanje grejanja. To je završeno tokom septembra meseca i radi se o investiciji od 3 miliona dinara i moram da istaknem da je to jedan podvig za sve nas, za sve naše učenike, zaposlene u školi i u kompletnu našu opštinu, zato što je kompletnu investiciju finansirala Skupština opštine Aleksandrovac i ja im svojim putem na tome zahvaljujem, jer je rešen dugogodišnji problem u našoj školi, a tiče se grejanja. Pored toga imali smo i investicije još uvek u toku, jedna od najkapitalnijih, a to je sređivanje kompletne škole u Ploči, znači rekonstrukcija izdvojenog odljenja osnovne škole AC Aleksić u našem selu Ploča. Radi se o osmorazrednoj školi. Tu investiciju finansira Kancelarija za javno ulaganje Vlade Republike Srbije u partnerskom odnosu sa opštinom Aleksandrovac. Vrednost tog projekta je 52 miliona dinara i, kažem, radi se o kompletnoj rekonstrukciji škole, jer će škola za nekih par meseci dobiti jedan sasvim novi izgled na radost svih meštana sela Ploče, učenika i nastavnika koji rade u našem izdvojenom odljenju. To je samo par investicija koje su urađene za veoma kratko vreme osnovne škole AC Aleksić, na koje smo izuzetno ponosni, nešto što se radi na osavremenjavanju, na ulepšavanju, na svim onim vidovima osavremenjavanja je vrlo bitno i svi mi koji radimo u ovoj školi zajedno sa našim učenicima i roditeljima kao partnerima istrajat ćemo u tome da se osnovna škola AC Aleksić iz dana u dan
ulepšava, da se iz dana u dan modernizuje, jer to nam je prevashodno svima nama cilj koji radimo sa decom, kako bi sutra dan od naših učenika stvorili korisne građane našeg društva. Ovo je samo deo investicija koje su urađene u osnovnoj školi Aca Aleksić u cilju osavremenjavanja i modernizacije nastave i kvalitetnijeg vaspitno-obrazovnog procesa. Crveni krst Aleksandrovac održao je edukativna predavanja namenjena učenicima osnovnih i srednje škole u okviru obeležavanja 18. oktobra Evropskog dana borbe protiv trgovine ljudima, koji se ove godine održava po sloganom "Bliže nego što misliš". Veoma interaktivna tribina održana je i u osnovnoj školi Ivolola Ribar, a ciljna grupa bili su učenici 7. i 8. razreda. O trgovini ljudima, koja predstavlja ozbiljan društveni problem, govorile su Irena Arsić i Martina Arsić, volonterke Crvenog krsta, kroz prezentaciju i kratke filmove. Cilj je da se najosjetljivije populacije ukaže na opasnosti koje vrebaju u savremenom svetu kada je u pitanju trgovina ljudima. Crveni krst Aleksandrovac provodi ovu edukaciju mladih uz pomoć edukovanih volontera koji su trenutno iza mene. Martina i Irena Arsić su nam pomagali u srednjoj školi i u osnovnoj školi Aca Aleksić i u osnovnoj školi Ivolola Ribara. To smo sve radili u proteklom mesecu, kad je u oktobru, 18. oktobra, bio Evropski dan borbe protiv trgovine ljudima, gde smo tada na taj dan baš bili u srednjoj školi, gde nam je MUP, odnosno policijska stanica Aleksandrovac i inspektor Saša Vučković pomagali dosta u ovoj oblasti, jer su oni nekako i bliže, imaju dodirne tačke sa tim, tako da smo taj dan radili predavanje i prezentacije za sve uzraste srednje škole i mislim da je njih kao ciljnu grupu, da smo njih kao ciljnu grupu obuhvatili kompletno. Posle toga smo bili u osnovnoj školi Aca Aleksić, gde smo 7. i 8. razred, kao što radimo i ovde u Ivolola Ribar, 7. i 8. razred, gde su oni adolescenti koji će se vrlo brzo sresti sa nekim većim gradom, sa nekim većim izazovom, gde smo mi odrasli u obavezi da im pričamo i da im kažemo šta ne treba da rade i da im skrenemo pažnju na pojam trgovine ljudima, gde jednostavno moraju da vode računa i da paze o sebi i da putem interneta ili koje kakvih oglasa ne dođu u zabludu i sebi ne naprave veliki problem u životu. Deca najrađe učestvuju u diskusiji sa svojim vršnjacima, odnosno Irena i Martina su vršnjački edukatori i baš iz tog razloga je Crveni krst Srbije sa partnerskim organizacijama uvideo da je vršnjačka edukacija i prezentacija putem ovih medija i ovakav vid prezentacije najbolji za nešto što daje najviše rezultate, jer tako će njima da se jednostavno prikaže i da im se pokaže šta je to, ko je to trgovac ljudima, ko možda bude žrtva trgovine ljudima, šta je to lanac trgovine ljudima, kako se iz toga izvući, kako jednostavno ne ući u lanac trgovine ljudima. I mislim da je ovo što radimo, a radit ćemo i na terenu. Ovde su danas i deca iz, čini mi se, sa terena koji pokriva osnovna škola Ivolola Ribar, a u petak ćemo to da radimo i u školama u Plešu, Ploči i Rataju, gde svoj deci trebamo što više da pričamo na ovu temu. I mislim da je tema koja je neiscrpna, nažalost, u ovim modernim vremenima gde je internet primarna stvar. U Aleksandrovcu je obeležen Svetski dan deteta, a prigodnim programom ovaj dan obeležen je u predškolskoj ustanovi Naša radost. Svetski dan deteta ili Međunarodni dan deteta je godišnji međunarodni događaj koji se slavi 20. novembra. Ustanovljen je od strane Generalne skupštine Ujedinjenih nacija 1954. godine sa ciljem da se u svim državama slavi istog dana. 20. novembra je Svetski dan deteta. Svetski dan deteta se obeležava kako u Srbiji, tako i u celom svetu. Svetski dan deteta je proglašen 1954. godine u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, a 1989. godine donosi se Konvencija o pravima deteta. To je prvi međunarodni dokument koji govori o pravima deteta. Ukazuje na sve obaveze koji odrasli imaju prema deci, da svako dete ima pravo, bez obzira komu je mama, tata, da li je siromašan, bogat, kojoj veri pripada, koji jezik govori, da li ima teškoće.
Ovom priredbom smo mi obeležili Svetski dan deteta. Starije i pripremne grupe su nam pripremile i deca su nam najbolje prenela poruku kako treba da poštujemo jedni druge, da se uvažavamo međusobno, bez obzira kakvi smo, i to je najveća i najsnažnija poruka koju nam oni šalju. Osnov za sve to je upravo predškolski period, a dalje se nadograđuje u školi. Veselo i razigrano bilo je u vrtiću Naša radost. Priredbu su pripremile starije pripremne grupe, a deca poslala jasnu poruku o jednakosti, uvažavanju, toleranciji i poštovanju. Želimo im srećno i bezbrižno detinjstvo. Tradicionalni međunarodni sajam vina Župa 2019. po osmi put u Aleksandrovcu. Manifestacija će se održati 23. novembra u hotelu Grozd. Na sajmu će se predstaviti vinari sa svojim vrhunskim vinima iz Župe, Srbije kao i okolnih zemalja Bugarske, Makedonije, Rumunije, Slovenije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine. Ohrid, grad partner sajma. U okviru festivala vina održat će se i vinski bal. Za muzički deo ugođaja zaduženi su Maja i prijatelji, organizatori sajma Muzej vinarstva i vinogradarstva i turistička organizacija, pokrovitelj opština Aleksandrovac. Doživite duh i tradiciju Župe. Osmi međunarodni sajam vina Župa 2019. Sport. U derbiju jeseni fudbalske zone Zapad fudbaleri Župe su na svom terenu igrali nerešeno 0-0 sa liderom na tabeli Radničkim iz Svilajnca. Trenutno Župa zauzima treće mesto na tabeli sa 35 bodova, koliko ima i drugoplasirano Jedinstvo iz Paraćina. U narednom kolu Župa gostuje u Bošnjanu, gde se sastaje sa istoimenom ekipom. Rukometaši Župe 54 prošlog vikenda su bili slobodni. U prvoj rukometnoj ligi Grupa Zapad u narednom kolu Župa 54 gostuje u Kraljevu, gde se sastaje sa ekipom Sloge. Poštovani gledaoci, pratili ste Župsku hroniku. Gledajte nas i sljedeće nedelje u istom terminu. Hvala na pažnji.